Potpredsjednik narandžastih Srđan Stanković izjavio da ovo političko udruženje učestvovalo kao deo pokreta Ujedinjenih regiona Srbije u akciji prikupljanja potpisa za decentralizaciju Srbije. U Pančevu je, kako kaže Stanković, prikupljeno oko 6.000 potpisa, koji su između ostalog pomogli u usvajanju zakona o finansiranju lokalne samouprave. Stanković kaže da je prema tom zakonu lokalnim samoupravama ostalo 80% prihoda od poreza na zarade. Pokazalo se da su budžeti najsiromašnijih opština povećani za više od 100%, a budžet grada Pančeva je povećan za 700 miliona dinara, zahvaljujući ovom zakonu. I to povećanje budžeta je omogućilo da se konačno počne rekonstrukcija starog gradskog jezgra Pančeva koje je bilo zapušteno decenijama. Znači, to je direktna posledica primene ovog zakona. Stanković je kao jedan od najbitnijih događaja u prošloj godini naveo potpisivanje sporazuma između Narandžastog bloka i Asocijacije malih i srednjih preduzeća Srbije. Naš zajednički cilj je da se u gradu Pančevu, ali i u celoj Srbiji, ali mi se konkretno ovde pričamo o gradu Pančevu, poboljšaju uslovi poslovanja za preduzetnike kroz ukidanje ili drastično smanjivanje prvo raznih komunalnih taksi koje smatramo da su bespotrebne, štetne, da opterećuju se više. Jedan od primjera je taksa za isticanje firme i takođe želimo efikasnu gradsku upravu koja je brzo i u kratkom roku izdaje potrebne dozvole po ugledu na neke opštine. Druga polovina prošle godine protekla je u jačanju koalicije URS-a u Pančevu, kazao je Stanković, dodajući da je Narandžasti blok podržao Sašu Pavlova, generalnog direktora Petrohemije, za kandidata za mesto gradonačelnika Pančeva.